Violončelista Nemanja Stanković i pijanista Hrvoje Ivović priredili su u Staroj Pazovi susret srpske i francuske muzike delima Forea Despića, Debisija i Vujića, program sa kojim će se za nekoliko dana predstaviti francuskoj publici. Radi se o kompozicijama srpskih i francuskih kompozitora. Konkretno je ovo prilika za sugrađane vaše da čuju program koji ćemo kolega Hrvoje Ivović i ja odsvirati u četvrtak, 4. maja u Srpskom kulturnom centru u Parizu. Stanković je već 6 sezona prvi violončelista Beogradske filharmonije, a od ove godine i profesor docent na Fakultetu umetnosti u Nišu. Ivović je studirao klavir u Beogradu i Frajburgu, kao solista i kamerni muzičar nastupao je u Nemačkoj, Izraelu, Egiptu, Francuskoj. Stankovića je pazovačka publika imala priliku da čuje i na koncertu prošlog meseca. Ivoviću je to bilo prvo gostovanje. Ako želimo da uopšte izvodimo klasičnu muziku i ako ljudi treba da je zavole, treba da ona prosto bude pristupačna svima i da programski bude prilagođena, tako da mislim da je vrlo važno da ljudi kao što je ovo mesto Stara Pazova, da imaju priliku da čuju ono što se čuje i u Beogradu, iako to nije daleko. U krajnjem sviramo i u Parizu, znači evo za par dana, tako da u principu ovo je nešto što je trenutno u toku i apsolutno ova prilika da se ovde svira je jako bitna i za nas. Najmlađeg srpskog doktora muzičke umetnosti Nemanju Stankovića na koncertu u Staroj Pazovi pratili su i tamburaši Ljubinka Lazića.